Nakon što su u proteklom kolu bili slobodni, košarkaši Visokog će u narodnom sedmom kolu A1 Ligije Grupa Jug u subotu na domaćem terenu dočekati ekipu Jus Wolfsa. Potjećamo u dosadašnjem dijelu prvenstva, košarkaši Visokog još uvijek nisu upisali triumf, te je meč protiv ekipe sa Eliđe je Prilika da se konačno prekine serija poraza te najave bolji dani za košarkaški klub Visoko. Timovi se dobro poznaju, osim što su svojevremeno igrali zajedno u A2 ligi, pred početak sezone su odigrali i prijateljski duel koji je na kraju završen nerješeno, a potječamo da dres Jusa nosi i visočanin Asim Bečerhođić. Kada je ekipa visokog u pitanju, povrijeđeni iskusni Irfan Drpljanin, dok bi ostali igrači trebali biti na raspolaganju treneru Čaluku. Mini pauza je iskorištena kako bi se tim što bolje pripremio za završnicu prvog dijela sezone i svi se nadamo da će to donijeti i pozitivan rezultat. Ekipa Jusa trenutno ima dvije pobjede iz šest mečeva, a u visoko stižu nakon domaćeg poraza od ekipe Vogošće. Utakmica Visokog i Jusa igra se u subotu 2. decembra u kulturno-sportskom centru Mladost u Visokom sa početkom u 20 sati.